u svetoj godini 2025. s najtoplijim i najradosnijim srcem Zaklada Ana Marija Carević poziva na božićni koncert zagrebačkih klapa na zaključku božićnoga vremena u nedjelju krštenja Gospodinova 12. siječnja u 19 sati u našoj privremenoj katedrali, bogoslužnom prostoru blaženog kardinala Alojzija Stepinca, Kaptol 28 u Zagrebu. Nastupaju klape Balinjera, Banderija, Barun, Cesarice, Čakulone, Dišpet, Grdelin, Kampanel, klapa Sveti Ante, Oželanda, Poj, Prvi Komin Snježanin, Sagena, Sorelo. Hvala Zagrebačkom klapskom ciklusu. Hvala vam na svim dobrovoljnim prilozima za obnovu Bazilike Presvetog Srca Isusova i izgradnju centra Ana Marija Carević u Palmotićevoj 31. Dobro nam došli, prenesite svima srdačan poziv.